Uvaženi gledaoci, želim vam dobroveče. 21 je sat i na programu Gradske televizije vrijeme je za još jedno izdanje emisije Usred srijede. Crna Gora neće zatvoriti ni jedno poglavlje dok ne ispuni privremena mjerila u vladavini prava, a proces integracija u zemlji je usporen. Ovo je ocjena Evropske komisije data u izvještaju o napretku Crne Gore koji je predstavljen juče. Zašto je Crna Gora usporila svoj put ka Evropskoj uniji? Možemo li u trenutnoj političkoj situaciji postići konsenzus barem oko pitanja koja se odnose na evropeizaciju crnogorskog društva? Da li crnogorski zvaničnici i institucije ovaj izvještaj moraju da shvate kao našu posljednju šansu u ispunjavanju kriterijuma za pristupanje Evropskoj uniji? O ovoj temi večeras ćemo govoriti sa mojim gošćama. Tu su Dalibor Kapejević, članica Odbora za evropske integracije i poslanica Demokratske partije socijalističke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i hvala na pozivu. Sa nama je i Dina Bajram Spahić, građanska aktivistkinja i članica radnog tijela za poglavlje 23. Dobroveče i vama i hvala i vama što ste večeras tu. Dobroveče, hvala na pozivu. Želim da odmah samo napomenem na startu našim gledalcima da ćemo u toku emisije imati i uključenje Danijele Đurović, poslanice SNP-a, također članice Odbora za evropske integracije, a sa nama će biti i Bodo Weber, stručnjak za Balkan i viši saradnik Savjeta za politiku demokratizacije iz Berlina. Predlažem da prije nego krenemo sa našim razgovorom da se podsjetimo na ono što su nam zapravo rekli iz Evropske komisije i šta je sve dato u izvještaju o napretku. Slijedi prilog kolege Igora Rudovića. Da bi Crna Gora napredovala u primjeni vladavine prava, mora da odgovori neriješenim izazovima, uključujući slobodu govora, medijske slobode, kao i borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, naglasio je Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji. Evropska unija nije kompletna bez Zapadnog Balkana. Region je strateški prioritet Evropske unije. Posjeta naše predsjednice Ursule von der Leyen krajem septembra na samitu Zapadnog Balkana potvrdila je jaku političku opredjeljenost čitavom regionu Zapadnog Balkana i procesu pristupanja Evropskoj uniji. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Crnu Goru Tonino Picula izrazio je zabrinutost što je proces evropskih integracija u zemlji usporen. Napretka nema u pravosuđu i primjena ključnih reformi u toj oblasti stagnira. Zato je potrebna kvalifikovana većina, ali treba izbjeći i polarizaciju na političkoj sceni i dublje podjele. Nedavna dešavanja u Crnoj Gori su ozbiljan razlog za zabrinutost. Na osnovu nedavnih dešavanja u Crnoj Gori, koliko blizu smo zatvaranju poglavlja? Vrlo je jasan domaći zadatak za Crnu Goru. Na osnovu nove metodologije, bez ispunjavanja privremenih mjera u vladavini prava, ostala poglavlja neće biti zatvorena. Da je Crna Gora dugo godina bila predvodnik u procesu evropskih integracija, tvrdi i kopredsjedavajući parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje sa Crnom Gorom Vladimir Bilčik. Kako je poručio, treba da se vidi jasna proevropska akcija političara, a ne deklarativne izjave o Evropi. Ključni nalazi izvještaja o Crnoj Gori pokazuju da su izvještajni period obilježile tenzije i nepovjerenje među političkim akterima, smatra šefica delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Oana Kristina Popa. Političke podjele su pogoršane, uključujući i unutar vladajuće većine. Nedostatak konstruktivnog pristupa svih parlamentarnih aktera spriječio je smislen politički dijalog i rezultirao daljom polarizacijom političkog ambijenta. Preporučujemo da se Skupština angažuje u transparentan, odlučan i inkluzivan dijalog i bez daljeg odlaganja finalizira imenovanja u pravosuđu koja su na čekanju. Glavna pregovaračica Crne Gore sa Evropskom unijom Zorka Kordić kazala je da je izvještaj Evropske komisije motivišući i izbalansiran, te da odražava partnerski odnos naše države i Evropske unije i svega onoga što je vizija vlade. Dobili smo u ovim ključnim nalazima, a u narednim danima ćemo detaljno analizirati svaki od pojedinačnih segmenata ovog izvještaja, prije svega potvrdu da smo na dobrom putu u smislu planiranja i implementacije onih obaveza koje je vlada preuzela programom pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. U ovogodišnjem izvještaju zabilježen je i određeni napredak u borbi protiv korupcije, a navodi se da je bilo i pozitivnih pomaka u oblasti slobode izražavanja. Evo, čuli smo koje su to neke ključne poruke koje su poslate u izvještaju Evropske komisije. Gospođo Pejević, da krenemo od vas. Kako se čini vama ovaj izvještaj? Da li ste saglasni da smo mogli i morali bolje? I zašto nijesmo?
Potpuno sam saglasna i sa vašom ocjenom i sa, čini mi se, dobrim dijelom ocjena javnosti koje su se čule u proteklih par dana, koje zaista, mogu slobodno da kažem, idu u prilog činjenici da se nešto dešava u procesu europskih integracija. Ja sam možda privilegovan saradnik iz razloga što, odnosno da kažem, slobodno gost u ovoj emisiji, jer imam prilike na odborima za europske integracije da negdje više čujem ili možda se detaljnije upoznajem sa onim što je trenutno posao pregovaračke i mogu reći grupe, pregovaračice Kordić i ono što su njihovi ključni planovi. I mogu reći stepen realizovanih aktivnosti i moram reći da malo zbunjujuće djeluje sva ta situacija. Mi pokušavamo da dobijemo konkretne odgovore što je zapravo problem trenutno u procesu integracija, da li se ono slanja na one, mogu reći, projektovane ciljeve koje je zadala Evropska komisija, ali mi se čini da tu postoje određena nesnalaženja koja su, čini mi se, na posljednjem odboru za Evropske integracije baš efektuirala vrlo konkretnim i, nažalost, nama očekivanim lošim odgovorima. A to je upravo ekipiranje pregovaračke strukture, dosta nekredibilan, čini mi se, sastav koji može odgovoriti ovim obavezama. Činjenica da se nije, nažalost, u situaciji kada imate najbolje moguće šanse odgovorilo na ovaj finansijski, mogu slobodno reći, finansijsku ponudu u odnosu na IPA-u koja se nudi i cijelu onu priču oko zapadnog investicionog plana. I ono što mene posebno brine, to je dinamično samog tog procesa. Dakle, samo odlaganje, ako tako mogu reći, možda pružena ruka Evropske komisije da se još uvijek tako dinamično ne insistira na ispunjavanju obaveza iz poglavlja 23 i 24, neko njihovo uslovno odlaganje, meni je zaista poprilično sumnjivo u odnosu na kvalitet procesa integracije. Zaista mislim da ćemo se mi tu sresti sa ozbiljnim problemima. Ali ono što je četvrta vrlo važna komponenta, to je ovo o čemu ste zapravo vi malo prije govorili i čime ste završili vaše pitanje, a to je politika i politička podrška za takav proces. Ja mislim da ona nije sporna u uslovnom smislu, ali je sporna u kvantitativnom i kvalitativnom smislu. Da li smo svi mi prepoznali svoje uloge u tom procesu i jesmo li svjesni odgovornosti koje mi nosimo? Sada je izmijenjena okolnost, loptica je u nečijem drugom dvorištu, kada je u pitanju odgovornost. Mi smo, mislim, baš kao opozicioni poslanici bili i vrlo strpljivi i čini mi se vrlo konstruktivni. Čak smo i nudili određena rješenja na samom odboru, ali nam se čini da time nećemo napraviti neki veliki pomak. I morat ćemo promijeniti retoriku, to je očigledno, nadajući se da će to možda doprinijeti kvalitetnijem procesu. Govorit ćemo naravno u toku emisije o tome koliko su evropska pitanja visoko na agendi trenutne parlamentarne većine i vlade uopšte kada uzmemo u obzir ovakve ocjene. Dina, ukupna ocjena Crne Gore ove godine je 3,03, što je najniža ocjena u posljednjih 6 godina od kada postoje mjerenje. Kakav je vaš utisak za ovog izvještaja? Moj utisak je da je izvještaj vrlo kvalitetan. Najprije to da kažem, da on predstavlja jedan dobar presjek stanja u svim poglavljima, da sadrži jako puno kritičkih ocjena koje treba da služe kao smjernice vlasti, kako da se posveti ovim pitanjima na način na koji to do sad nije činila. Ta ocjena 3,03 je ocjena za skalu koja se tiče napretka. Znači, napredak u odnosu na prošlu godinu je 3,03. To je najmanji napredak od kad je uvedeno ta vrsta mjerenja 2015. godine. Do takve ocjene je došlo zbog toga što smo u 6 poglavlja smanjili ocjenu. Dakle, 6 četvorki je smanjeno na 3. Mislim da reakcija vlasti na tu činjenicu je nezadovoljavajuća, jer je sada potrebno da se identifikuje šta se tu tačno desilo i ko je tu odgovoran. Jer bez takvih intervencija mi nećemo ovaj proces uspjeti da dovedemo do kraja ukoliko se svi problemi budu gurali pod tepih. Također, za mene razočaravajuće što smo na ovoj preskonferenciji na kojoj je predstavljen izvještaj imali i reakciju da je odlično što nemamo jedinica, što nemamo backsliding. Jer sa takvim pristupom, a time se tu se otvara pitanje da li u stvari vlast očekivala da će da dobije i najgore ocjene. Pa su onda dobro prošli kad nijesu, jel? To su vrlo zabrinjavajući odnosi prema svemu ovom, jer bi ovo trebalo da nam budu prioriteti, a tu se izgleda ponašamo kao davljenici i tim tempom nećemo uspjeti da privodimo ovaj vrlo, vrlo kompleksan proces kraju. Naravno, imajući u vidu da moramo da ispunimo privremena mjerila da bismo napredovali u ostalim poglavljima, sa tog aspekta mi smo u nekoj drugoj trećini
Tako da predstoji, a pod uslovom da i naredne cjeline traju koliko su trajale ove do sada. A trajale su veoma dugo. S tim u vezi, mislim da je pošteno reći da prethodna vlast nije ostavila impresivne rezultate za ovu vlast. Proces je trajao dugo, proces je bio u blokadi, nismo zatvarali poglavlja u skladu sa očekivanom dinamikom i tako dalje. Međutim, izvještaj mjeri one stvari koje su se dešavale tokom posljednjih godinu dana. I zato je on važan i zato je teret kritike na novoj vlasti, jer ovaj izvještaj upravo stavlja akcenat na ono što se dešavalo tokom posljednjih godina. Tako je. Gospođo Pejević, šta imate da kažete na ovo što je Dina napomenula da bivša vlast nije ostavila, da tako kažemo, neke pozitivne rezultate što bi moglo da olakša posao novoj parlamentarnoj većini? Svako gleda sa svog aspekta. Ja sad, gledajući kakav je ovaj izvještaj odnosno na sve one prethodne, vjerujte, ja ne bih to čak se usudila ni da upoređujem. Postoje problemi, naravno, jer ovo nije jednosmjerna, nego dvosmjerna komunikacija i vi se morate nečim dopasti evropskim partnerima da bi vam oni dali sjajne ocjene. Znate sve kroz šta smo prolazili i šta nas je sve u tom procesu, što se sve dešavalo i nekoliko puta promjena metodologije, nekoliko puta promjena kriterijuma, ali neka bude da smo mi dijelo možda i odgovorni za tako dugotrajni proces pregovaranja i nismo, odmah da vam kažem, toliko usamljeni. Dakle, cijeli region se negdje traži u toj priči i ta metodologija, bit ćemo u kompoziciji ili ćemo biti pojedinačno, sve je to negdje politički onako poprilično limitiralo sami proces. Ali ono što je u ovom slučaju izvjesno i što je nova vlast morala da ima u vidu, ja vam kažem, to su benefiti koje mi nismo imali kao ranija vlast. Prvo, činjenica da imate mogućnost da potpuno prioritizujete finansijske okvire kako vam odgovara. Dakle, Tonino Picula je upravo kao izvjestila za Crnu Goru u nekoliko navrata vrlo javno i vrlo transparentno govorio da je to jedna ogromna šansa. Ako vam ne ide u jednoj sektorskoj politici, dajte sredstva ili aplicirajte da tamo gdje vam najviše gori, gdje imate najviše problema, da vam se sredstva alociraju i da možete da realizujete aktivnosti. Imate činjenicu da ste se najviše fokusirali i da treba se fokusirati na 23-24. Mi smo se rasuli, mi smo imali difuzioni proces pregovora i znate, to je trošilo ogromnu energiju i naravno da je zahtijevalo jedan veliki tim koji je trebao tome da se maksimalno posveti. Sad imate fokus na 23-24, a tu najviše problema imamo i ja se brinem i drago mi je što je danas to priznao predstavnik Ministarstva pravde na jednom okruglom stolu, da se oni nadaju da će uspjeti da ekipiraju sve one potrebne timove koji će biti neophodni da bi se odgovorilo upravo na ono najzahtjevnije poglavlje, jer će od njega i od ispunjavanja obaveza zaviti ukupan proces. Tako da, zaključujem s time, koncentracija na tome je nešto što vam smanjuje mogućnost resipanja energije i ja kažem, sad je prava prilika da se ta vrsta pristupa i pokaže. Govorit ćemo o strahovanju, kako je to bojazan izvjestioce Evropskog parlamenta za Crnu Goru, Tonino Picula, ali prije toga hoću samo da vidimo da li je trenutna politička situacija koja možemo slobodno reći dio neke krize političke unutar parlamentarne većine, da li nas je ta situacija odvukla od evropskog puta? Ako mene pitate, jeste. Nije prva prilika da o tome pričam. Dakle, sad su brojni eksperti trenutno prisutni u parlamentu Crne Gore, obavljaju razgovore sa svima nama i vrlo nas otvoreno pitaju oko tog statusa i tog problema. Dakle, ja moram da kažem da je toliko mala produkcija zakona da moram reći među mojim kolegama vlada bukvalno raspoloženje da se krene sa inicijativom za zakonodavnom i drugom praksom, odnosno za inicijativom za izmjenama ili donošenjem novih zakona. Međutim, ovdje imate jedan stravičan problem koji mi čini mi se nismo svjesni. Insistiramo da u procesu integracije imamo tabele usklađenosti, da imamo RIA obrasce gdje se gleda finansijski okvir potreban da realizujete neko zakonsko rješenje, da imate javnu raspravu i učešće javnosti i naravno da je to u skladu sa strateškim dokumentima koji se nameću kao logični kad donosite zakonska rješenja u svrhu procesa integracije. Ako to rade poslanici, to nema svrhe. Ništa od toga vi nemate kao uslov. I onda imamo drugi problem, da imamo zakonsko rješenje, da je ono možda na fonu evropske agende i procesa integracija, ali da nema ispoštovan ovaj drugi vrlo važan segment koji je bitan za proces donošenja zakona. Ako nas na ovaj način, neaktivnošću većine u crnogorskom parlamentu, natjeraju da idemo sa inicijativom zakona, nećemo imati prisustvo javnosti. I onda je očigledno kvalitet tih zakonskih rješenja na niskom nivou. Ne bismo lično voljeli da se to desi. Šta mislite vi? Koliko nas je trenutno političko stanje i nesuglasice unutar parlamentarne većine udaljili od evropskog puta i koliko se to zapravo osjetilo u samom izvještaju Evropske komisije? Veoma. Mislim da su
u vladajućoj većini političke partije toliko zaslijepljene međusobnom borbom za glasove da su veoma gurnule u stranu i proces evropskih integracija i reformske projekte i tako dalje. Veliki je problem što da bi oni međusobno uspjevali da funkcionišu, pravili su kompromise koji su na uštrb procesa integracija. Većina inicijativa oko kojih su uspjeli da se dogovore nisu bile u cjelini usklađene sa onim što su očekivanja od nas u evropskom procesu. Tako da smo mi u stvari njihove kompromise plaćali skupo na tom evropskom putu i uglavnom su sve te inicijative oko kojih su uspjeli da se dogovore predmet kritike u ovom izveštaju. Sa druge strane, slušala sam pažljivo ovo oko zakonodavne inicijative. Ja mislim da je obaveza poslanika da intervenišu zakonodavno i da mi kao država izdvajamo rekordna sredstva za funkcionisanje političkih partija koja bi trebalo da se usmjere i na takva pitanja. Naravno, ja sam svjesna da je naša skupština sa nedovoljnim kapacitetima za zakonodavnu funkciju, ali to je njihova primarna nadležnost, tako da bi trebalo tome da posvete više pažnje. Sa druge strane, naravno da bi vlada trebala da prednjači sa reformskim koracima koji bi trebali da budu usklađeni sa strategijama, međuresorski i tako dalje. Međutim, dok se sve to ne dešava, mi gubimo vrijeme. Tako da svi treba da pokažu veću odgovornost i da vrate javni diskurs. Uglavnom smo čujeli ranije ocjene da je Crna Gora lider u regionu kada su u pitanju evropske integracije. Negdje smo tu i ostali da smo i lider, ako uzmemo u obzir, od zemlje regiona, ali svakako ovaj izvještaj pokazuje da vrlo lako možemo pasti sa te liste lidera. Da. Da, dakle, formalno mi jesmo lider. Ako posmatramo formalno to dokle smo došli u ovom procesu. Međutim, to samo po sebi ne znači dovoljno, jer naš cilj je da završimo pregovore. Da li mi sada iz ove perspektive vidimo to i gdje ispred nas? Ne. Ne, zato što je situacija prilično komplikovana i ne vidimo ništa, ne vidimo da progresivne struje dobijaju dovoljno pažnje i dovoljno podrške da ovaj proces vode ka završetku pregovora. Tako da mislim da nama sama ta činjenica da smo lider ne znači mnogo ako mi ne idemo ka završavanju pregovora, jer je naš prvenstveni cilj da postanemo članica Evropske unije. Negdje, sagledavajući izvještaj i poruke, ako tako mogu reći, političke i ovo što je komesar Varhelji malo prije rekao, zaista očigledno se daje posljednja šansa svima u regionu da shvate ozbiljnost procesa i dinamiku koja nas čeka. Ja se iskreno nadam da je možda od svih država koje su kandidati Crna Gora dobila tu najbolju šansu, ako tako mogu reći, ili negdje najpozitivniji odgovor u tom smislu. I ja zaista mislim da god je tako da se možemo tretirati liderima u regionu. Ali zbilja otkucava sat i zbilja moramo da vodimo računa da će se te šanse smanjivati onoliko koliko mi ne budemo radili na dinamici samog procesa. Podsjetit ću na riječi Tonina Picule, koji je kazao da je prošla godina nije bila uspješna kada je riječ o politici proširenja, što je notirano i u izvještajima. Izrazio je zabrinutost za sveukupno usporavanje eurointegracije u Crnoj Gori. Progres nije napravljen u oblasti pravosuđa. Treba kvalifikovana većina i treba biti oprezan da bi se izbjegla dalja polarizacija na političkoj sceni. Kako vi ocjenjujete trenutno stanje u crnogorskom pravosuđu? Oko toga apsolutno nema dileme. U tom poglavlju nije bilo napretka. Međutim, tu se sada situacija odvija na dva nivoa. Imamo negativno nasljeđe koje je ostalo iz prethodnog perioda, a koje se tiče disfunkcionalnog sudskog tužiločkog savjeta, Ustavnog suda, apsolutno sve institucije su u vede stanju, nepostojanje odgovornosti, ni disciplinske, ni etičke, ni krivične u pravosuđu, potpuno ignorisanje naše obaveze da dođe do racionalizacije pravosudne mreže i tako dalje, što su problemi koji su se gomilali i nisu se rješavali prethodnih godina. A onda imamo novi moment da je nova vladajuća većina tokom ove godine imala inicijativu izmjena takozvanih tužilačkih zakona koji nisu bili usklađeni sa
međunarodnim partnerima i sada u ovom izveštaju o Crnoj Gori imamo insistiranje Evropske unije da se do kraja ispune preporuke iz onog drugog mišljenja Venecijanske komisije i da se takozvani tužilački zakoni usklade sa venecijanskim mišljenjem i GRECO preporukama. Dakle, imamo stare probleme, imamo novi problem koji je izazvala nova vlast i imamo očekivanje Evropske unije da to budu prioriteti i Evropska unija istrajava u tome i tražići od institucija da naprave akcioni plan kako da sprovedu preostale preporuke. Tu se najavno javlja problem jer vladajuća većina nema saglasnost oko toga. Naprotiv, i ti štetni koraci koji su usvojeni su bili plod kompromisa između njih. Tako da to pitanje će biti opterećenje za nas, jer dok to ne riješimo, nećemo ispuniti privremena mjerila, a dok ne ispunimo privremena mjerila, nećemo zatvarati ni jedno poglavlje. Nama iz vlasti i dalje pominju tu 2025. godinu kao moguću godinu članstva, a da mi ništa ne zatvaramo. Dakle, evo, posljednji godinu i pol od izbora, ništa nismo zatvorili, nije na vidiku da ćemo nešto zatvoriti jer nismo dali puni doprinos ispunjenju privremenih mjerila. Koliko očekujete od nove vlasti da može ispuniti kriterijume koje od njih traži Evropska unija, posebno u oblasti vladavine prava i pravosuđa? Moram reći da to niko danas u Crnoj Gori ne zna, zato što vi osvanete sa jednom pričom, a otprilike odete da spavate sa potpuno nekakvim drugim konceptom. I tu postoje neka stravična lutanja koja, evo, vjerujte, i za nekoga koji je akter cijele te priče u parlamentu jako teško dokučiti. Imam osjećaj da se radi o nekoj vrsti političke stravične nesnalažljivosti i činjenica da vam to na neki način pravi posljedice koji čak i nisu svjesni možda akteri cijele te priče. Zašto mi da uopšte se izjašnjavamo oko toga? Ako imate u vidu ovo o čemu je Dina malo prije govorila, to je da se ni oko tužilačkog savjeta ne mogu donijeti kvalitetne odluke, iako je cijela zakonodavna inicijativa i donošenje zakona u sve one peripetije kojima smo bili svjedoci zapravo trebalo u konačnom da rezultira personalnim sastavom koji smo trebali da dobijemo. Evo, agonija traje već toliko dugo da ja ne želim ni da razmišljam o sudskom savjetu, niti želim da razmišljam o tome kako ćemo prevazići ovaj problem. Očigledno se prvo mora dogovoriti većina, a onda očekujem da ukoliko to budu predlozi koji su prihvatljivi ili su zaista na fonu javnog interesa, sigurno neće to biti problem ni za opozicione stranke koje ja pripada. Znamo, evo, da nije postignuto i da nije urađeno ono što je trebalo i što se očekivalo i od nove vlasti u krajnjem u prethodnih godinu, jer to je jedno od onih izbornih obećanja da je evropska agenda visoko na listi. Očekujete li da može se nešto promijeniti vrlo brzo? Očekujete li da crnogorske institucije mogu dostići nivo profesionalnosti bez političkog uticaja kada su u pitanju te oblasti, da može se napraviti neki napredak i korak naprijed, makar u onom dijelu koji bi nam pomogao da zatvaramo neka poglavlja kako bismo mogli da očekujemo tu eto 2024. zapravo kako je premijer najavio da ćemo ili po prognozama predsjednika Skupštine Aleksa Bečića da ćemo biti prva naredna članica Evropske unije. Pa dakle ovako, za početak ono što je realistično i ono što očekujem je da vladajuća većina veoma ozbiljno shvati ovaj izvještaj. Ovaj izvještaj je veoma kritički, a on i kao takav je blaži nego ono što je naša stvarnost. To je prioritetno što treba da razumijemo. Nije tajna da je... Mislite li da su u parlamentarnoj većini doživjeli to na taj način? Mislim da tu ima različitih shvatanja. Mislim da ima onih koje to uopšte ne interesuje. Mislim da ima onih koji nekako misle da će stvari da se riješe same od sebe. I mislim da ima mnogo onih koji nisu svjesni da su sad to njihove odgovornosti. I da su oni ti koji moraju da... Često se ono što ste i vi rekli, izvinite što vas prekidam, često se čuje kad nešto god ne funkcioniše u prethodnoj godini, da jedan od razloga bude to što je ostavila bivša vlast. Da. Ne možemo konstantno se vraćati na to staro. Hajde da idemo naprijed, da uradimo nešto bolje u odnosu na tu prethodnu vlast koja je ostavila toliko nezavršenog posla. Da. Radi se o tome da, naravno da je tačno da su mnogi problemi, nasljeđe i prethodne vlasti i prethodnih sistema i tako dalje i tako dalje. Međutim, postoje realne stvari koje je trebalo uraditi i moglo se uraditi, ali nije. Jer ova vlast
Mnogo toga što smo mi pripisivali isključivo DPS-u kao klijentelističke koruptivne prakse i tako dalje, nije strano ni novoj vlasti. I nova vlast pati od boljke i nepotizma i političkog zapošljavanja i tako dalje i tako dalje, jer su to potrebe partija. Partije, zapravo naše partije, više funkcionišu na tim klijentelističkim modelima nego na podršci nekim idejama. Tu je teško reći šta je starije, kokoška ili jaje. Da li su partije te koje obećavaju takve stvari svojim podržavaocima ili podržavaoci vrše pritisak na partije da njihove potrebe budu zadovoljene, to je teško reći, ali je to naša stvarnost. E sada, nama je potrebno da političke elite shvate da se to mora zaustaviti. I to ima svoju političku cijenu, ali je to nešto što se mora. I sada je pitanje da li će se to desiti i kad će se to desiti. Ali jednu misao nisam završila prethodno. Dakle, ovaj izveštaj je kritički, ali treba imati u vidu da on dolazi od Evropske komisije koja je bila vrlo naklonjena ovoj vlasti. Vrlo je radila na tome da im pomogne da se reforme dese i da se ono što su bila obećanja i ono što su očekivanja sprovedu. I samim tim, kada vam od nekog ko vam je naklonjen dolaze tako kritičke poruke, to i tekako treba ozbiljno da se shvati i zbog toga mislim da je u interesu javnosti da svi veoma ozbiljno shvate ovaj izveštaj i da ga aktivno koriste za unapređenje svih ovih poglavlja. Za preduzimanje zapravo svih koraka koji se očekuju od njih na putu ka Evropskoj uniji. Kao što sam i na početku rekla, sa nama će biti i Danijela Đurović, poslanica SNP-a i članica Skupštinskog odbora za evropske integracije. Danijela, dobroveče i vama. Dobroveče i vama, gledaocima Gradske TV, svakako i gošćama u studiju. Žao mi što nisam u prilici da budem sa vama večeras, da direktno podiskutujemo ovu temu, ali evo, ovakav način ću se uključiti. Hvala vam puno na tome. Vjerujem da ćete uspjeti da na ovaj način date i doprinose i odgovore koje negdje očekujemo od vas i budite slobodne i da međusobno komunicirate ukoliko budete imale neku potrebu. Evo, gospođo Đurović, čuli smo da ocjene Evropske komisije i nisu baš tako ohrabrujuće. Kakav je vaš utisak ovog izvještaja Evropske komisije? Da li ste ga očekivali da će biti ovakav? Pa, ocjene koje je Crna Gora dobila od strane Evropske komisije u procesu pridruživanja za posljednju godinu dana, nažalost, nisu iznenađenje. Apsolutno nisu iznenađenje. Iako su očekivanja i nove parlamentarne većine, ali i građana, i očekivanja od nove vlade bila daleko veća nego što je realnost, ono što smo dobili, ne iznenađuje s obzirom na činjenicu da je upravo ovaj, da kažemo, eksperiment sa ovom ekspertskom vladom pokazao da vlada bez jake političke pozadine i političke snage ne može imati adekvatne ni rješenja, niti napredak u svom radu. Ono što, eto da kažem, dodatno zabrinjava jeste i ta činjenica da ekspertska vlada sa svojim stručnjacima koji ima apsolutno nemaju nikakvog iskustva u javnoj upravi. I upravo mislim da je to jedan od najvažnijih razloga što nedostatak poznavanja funkcionisanja javne uprave je nešto što je doprinio tome da ne bude adekvatnog snalaženja u samom procesima koji se tiču evropskih integracija, a govorimo u ovom dijelu izvršne vlasti. U svakom slučaju, to je samo jedan od segmenata, kao što smo i govorili ovdje večeras. Evo, ja pratim i sve što ste, što su koleginice rekle i što ste imali prilike i vi da kažete. Zabrinjavajuće, zaista je zabrinjavajuće da od 33 poglavlja da se u 30 stagnira, da su samo dva poglavlja, ajde da pokažemo da postoje određeni napredak, a ono što je najbitnije jeste poglavlje 23, odnosno onaj dio koji se odnosi na pravosuđe, gdje su zaista najlošije ocjene od svih dosadašnjih. Pitanje pravosuđa je otvoreno pitanje koje je
definitivno dio političkog nasleđa koje je preuzela i nova vlast, s obzirom da smo već dugi niz godina pominjali kao pravosuđe kao jednu od najslabijih karika u ukupnom sistemu u Crnoj Gori, ne govoreći samo u dijelu koji se odnosi na evropske integracije. I upravo to akcentovanje ponovo na profesionalnosti i smanjenju političkog uticaja na pravosuđe je nešto što se, kažem, ponavlja kroz svih ovih 9 godina koliko evo, smo u postupku, pregovaračkom postupku. Očekivali smo brža rešenja u tom dijelu i, nažalost, još uvijek nije došlo do dogovora, bar u ovom dijelu što se tiče tužilačkog savjeta. Svi smo naravno upoznati oko toga i zaista se nadam da će vrlo brzo doći do dogovora u tom dijelu i da će novi tužilački savjet u novom sastavu, u punom kapacitetu uskoro biti izglasan i početi da radi. Svakako, dolazimo i do priče i do sudskog savjeta, ali kažem jednu drugu stvar. Ako govorimo o tome da nam je nedostatak još uvijek te nezavisnosti pravosuđa, u pravosuđu je nešto što, opet ponavljam, je nešto što je dio nasleđa. Mislim da je ostalo bez adekvatnog odgovora o jedan od vrlo važnih stvari, a koje vidim da se ponovo u ovom izvještaju napominje, a to je pitanje upravo zavisnosti pravosuđa, odnosno neadekvatne veze sa izvršnom vlasti, govorimo iz prethodnog perioda, kada govorimo o aferama, kupovini, dobijanja stanova pod povoljnim uslovima, odnosno kredita pod povoljnim uslovima članovima sudske, odnosno iz pravosuđa i sudstva i iz tužilaštva. To je nešto što još uvijek nije dobilo svoj epilog. E sada, u cijelom tom postupku, znači u okviru pravosuđa imamo jednom dijelom, u dijelu koje se odnosi na policiju, gdje imamo napretka, to je prepoznato, znači u dijelu oko organizovanog kriminala. Međutim, opet nam nedostaje adekvatan sudski epilog, a to je pitanje opet nezavisnosti pravosuđa koje još uvijek nije riješeno. Onaj dio koji se odnosi recimo na korupciju je također ponovo apostrofiran, da postoji jedan dio napretka u radu Agencije za sprječavanje korupcije, međutim još uvijek se prepoznaje neadekvatno postavljanje prioriteta u radu i selektivnost u pristupu. Također mislimo da specijalno državno tužilaštvo, ja zaista ne mogu da ne pomenem, ne daje svoje adekvatne rezultate. Mi svi znamo jako dobro da Evropska komisija, u ostalom i svi naši evropski i svjetski partneri, apostrofiraju to da su uspostavljeni adekvatni mehanizmi za nezavisnost tužilaštva i sudstva. Međutim, nismo sigurni da li se to u adekvatnoj mjeri sprovodi, odnosno da je to zaista i realno na terenu. Sada govorimo o specijalnom državnom tužilaštvu koje, nažalost, godinama ne produkuje nikakve rezultate, da bi, evo da kažemo sad, u posljednjih par mjeseci počelo da se kao budi iz zimskog sna. Veliki broj afera apsolutno nije dobio svoje bilog, odnosno stoje negdje po fiokama. S obzirom da dolazim iz Herceg-Novog, ja moram da pohvalim jednu od svijetlih tački, a jeste pokretanje postupka uvezano za privatizaciju HTP Boka, i zaista se nadam da će adekvatno biti ispitano i da će dobiti adekvatan sudski epilog. U svemu tome, naravno, i ova... Izvinite, jel me čujete? Da. Da, koliko se nadate da će crnogorske institucije postići i dostići taj nivo odgovornosti i profesionalnosti o kojem ste i vi sada govorili, kako bi put Crne Gore ka Evropskoj uniji se i vršio na način na koji se očekuje od Evropske komisije? Smatrate li da će crnogorske institucije dostići ono, i da li će parlamentarna većina uspjeti da postigne to kod crnogorskih institucija? Zaista želim da vjerujem da je to moguće, ali kao što sam rekla negdje na početku ovog razgovora, smatram da je jedna od najvažnijih stvari jeste obezbeđivanje političke podrške vladi, a tu očekujemo rezultate vezano za rekonstrukciju vlade. Znači, onog trenutka kada bude vlada
politička ili miješano političko-ekspertska, ali u svakom slučaju sa jakom političkom zaleđinom, ona će biti u mogućnosti da bar u tom dijelu obezbijedi adekvatnu stabilnu većinu koja će sa političke strane dati podstrek u svim postupcima koji se tiču evropskih integracija, ali i u svim postupcima što se tiče jačanja kapaciteta institucija. U ovom trenutku, budimo realni, određene pitanja politička su uzela primat u odnosu na pitanja koja se tiču evropskih integracija. Mislim da su to svi prepoznali da što se tiče evropskih integracija, da kažemo, svima su, nevezano da li je to vlast ili opozicija, da li je u pitanju zakonodavna ili izvršna vlast, svima su usta puna posvećenosti Evropskoj uniji i procesima pridruživanja. Međutim, znamo i svjesni smo, a izvještaj to definitivno i pokazuje, da rezultati nedostaju. U javnosti pominje i strani uticaj na Crnu Goru. Šta vi mislite o tome? Pa vidite, mislim da se tu dosta spekuliše oko toga koliko je strani uticaj u Crnoj Gori prisutan ili nije prisutan. Mislim da se to također koristi dosta i sa strane političkog spektra korištenja određenih, odnosno za određene političke poene nekih određenih političkih subjekata i da se više, ajde da kažemo, predstavlja u javnosti nego što to zaista realno jeste. Činjenica je da je Crna Gora država sa manjim brojem građana u odnosu na države regione i za dosta veliku povezanost. Možda se u tom dijelu sa te strane negdje procjenjuje da postoji taj politički uticaj, mada mislim više da je u pitanju manje politički uticaj, a više medijska promovisanje takve ideje s obzirom na skupljeni politički poena određenih subjekata. Želim samo da pitam gospođu Pejović, ima li potrebu da nešto kaže s obzirom da je gospođa Đurović pominjala bivšu vlast dok je gospođa Đurović sa nama? A dobro, to smo već, da kažem, apsolvirali. Znate što mene mnogo više brine u svemu ovome? Dakle, danas sam pročitala izjave, možda se to čak i naslanja na intervenciju gospođe Đurović, recimo vlade koja kaže, e sad smo saslušali sve preporuke komesara i ono što je Europska komisija rekla, idemo odmah da ih implementiramo. Ja ne znam gdje stanuje ovdje zdravi razum. Dakle, nemate pregovaračku poziciju, imate problem da je kreirate, a problem je nastao zbog donošenja zakona o državnim službenicima i namještenicima, pa ne znam jeste li pročitali što je Europska komisija rekla za to. Vi niste stvorili ambijent da podižete nivo kredibilnosti i nivo kvaliteta pregovaračke strukture, nego ste ga zapravo ugrozili. Ispustili ste ga na takve grane da zapravo je pitanje kako će ona izgledati i da li ćete kroz kriterijume koje ste u zakonu donijeli zapravo vi dobiti taj pravi proizvod, taj pravi tim koji treba da iznese sve taj problem. Ja mislim da je to suština i koliko sam danas razumjela, glavnu, odnosno ona je, ako tako mogu reći, šefica delegacije Europske komisije, gospođa Popa, ona insistira na tome. Dakle, glavna stvar je pojačati pregovaračku poziciju sa dobrim timom i otvoriti konačno dijalog oko ovih pitanja. Tako da nemam namjeru zbilja da se osvrćem na ono što je uvažena koleginica rekla. Mi imamo, čini mi se, jedan jako korektan dijalog na Odboru za evropske integracije. Mislim da ima dosta elemenata gdje se i slažemo i gdje su nam čak i ocjene slične, ali sad stvarno treba shvatiti ko treba da inicira cijelu ovu priču i ko treba da nas kanališe prosto da ovom procesu damo doprinos. Gospođo Đurović, evo samo još jedno kratko pitanje, ukoliko se može dati zapravo kratak odgovor. Očekujete li da se može postići dijalog unutar parlamentarne većine kako bi naš evropski put nastavio progresivno? Ja sam htjela da se nadovežem na gospođu Pejović u ovom dijelu koja je pominjala za postavljanje pregovaračke pozicije i to jeste zaista jedan od vrlo bitnih elemenata. Samo činjenicom i ja sam članica Odbora za evropske integracije, gospođa Pejović i ja imali smo zaista, eto i kažemo i privilegiju da sa gospođom Kordić, koja je glavna pregovaračica, aktivno razgovaramo na tu temu i možda imamo nešto više informacija i činjenica je da naša pregovaračka pozicija nije adekvatna, odnosno ekipiranje radnih grupa je zaista još uvijek veliki nedostatak i na čemu definitivno ova vlast će morati da radi mnogo bolje i mnogo kvalitetnije. A kada me pitate da li će nova parlamentarna većina, da li će uspjeti da prevaziđe
ove, da kažemo, nesuglasice koje trenutno ima, ja zaista želim da vjerujem da hoće. I mislim da u krajnjoj liniji da smo svi svjesni odgovornosti koju imamo pred građanima Crne Gore, znači bez obzira na kojoj strani političkog pola se nalazili, kom političkom subjektu pripadali i da ukoliko zaista ima razuma da ćemo doći do rešenja, kako će to rešenje biti, svakako negdje neki dio, neka mjera kompromisa ostaje u narednim danima da se vidi, ja želim da vjerujem da će to biti realizovano. Hvala vam puno što ste bili večeras dio emisije U sred srijede. Želim da dijelim vaše mišljenje da ćemo zajednički svi doprinijeti kako bi Crna Gora i zaista na kraju ispunila sva očekivanja od Evropske unije i bila 2024. prva naredna članica Evropske unije. Hvala još jednom. Hvala i vama. Ne znam za 2024. zaista bih voljela i ja da to bude tada, odnosno 25. kako je to rečeno, ali će nam svima trebati mnogo, mnogo rada da bismo došli blizu do tog datuma. Više bih voljela da smo jedinstveni i da se zaista svi sa riječi pređemo na djela po pitanju evropskih integracija. Hvala vam. Hvala i vama. Želim vam prijatno večer. Prijatno. Napravit ćemo kratku pauzu, slijedi blok reklama, a onda nastavljam razgovor. Evo nastavljamo priču o izvještaju Evropske komisije koju je Crna Gora dobila juče. Možemo li negdje onako ukratko reći koje smo sve šanse do sada propustili? To je baš teško reći. U svakom slučaju, poglavlja jesu zahtjevna, a ki je svake godine sve obimniji i sve obimniji. Imaćemo dosta usklađivanja i za neka poglavlja za koja smo bili ili gotovo spremni da zatvorimo ili gdje smo mislili da smo zaokružili aktivnosti, to se sada mijenja jer pregovori traju mnogo duže nego što je bilo inicijalno zamišljeno. Reforme same po sebi jesu zahtjevne i bolne. Oko toga nema dileme. Činjenica je da je ovaj proces težak i da bi on bio težak za svaku vlast. Međutim, potrebno nam je od političkih elita da razumiju da je ovdje neophodna žrtva i da neko mora da je podnese. Tako da je sada pred nama da vidimo ko će to biti i da li će se to desiti. Ukoliko se to ne desi, građani će biti na gubitku. U tom smislu građani treba da nastave da vrše pritisak na kompletnu političku elitu da bude posvećena ovom procesu, da ne gubimo vrijeme na besmislena prepucavanja, na besmislena pitanja kojima se dominantno iscrpljujemo. To je čak primijetila i Evropska unija. U prvom pasusu izveštaja o Crnoj Gori, mislim u prvoj ili drugoj rečenici se govori o tome da u našem javnom diskursu dominiraju etnička i vjerska pitanja, što Evropska komisija ima manir samo da spomene nešto, da ga ne kvalifikuje, ali samo pominjanje tog problema već nama ukazuje koliko je to neprirodno i koliko to u stvari nas ometa u onome što bi trebalo da budu naši zdravorazumski prioriteti. Gospođo Pejević, kako nadoknaditi propuštene šanse? Ja mislim, naravno, da je neophodan, ali zbilje istinski dijalog vezano za proces integracije i tu mora postojati jedan nivo malo dodatne ili veće političke iskrenosti nego što je to sada bio slučaj. Dakle, vidjeli ste iz izvještaja i čini mi se da je to ključna poruka. Nema više fraza vezano za proces integracije nego ima konkretnih rezultata. Dakle, tu se mora prosto na nivou Skupštine, da bez obzira da li se radi o parlamentarnoj većini ili opoziciji, naći neka vrsta mape puta ili se prosto ona identifikovati gdje bi ovo što je malo prije Dina rekla, a naslonila se na onu moju intervenciju vezano za inicijative poslanika, morala da, ako ne vlada, onda poslanici slijede plan pristupanja Evropske unije i plan integracije i da prosto negdje mi se potrudimo ili pokušamo da produkujemo jedan broj zakona koji će, nadamo se, uspjeti da negdje stigne tu očekivanu dinamiku. Ali vjerujte, ja uvijek imam taj problem, imam tu dilemu da li ćemo time napraviti ključne iskorake. Jer ne zaboravimo, mi smo se stalno falili time da smo harmonizovali u velikoj mjeri zakonodavstvo sa evropskim akijem, a kad smo se sreli sa njihovom implementacijom, shvatili smo da su mehanizme implementacije loši.
nemamo para, nemamo kadrova, nemamo sve institucije postavljene, nemamo nadzorne ili kontrolne uloge definisane u sistemu i onda smo imali problem zašto ne implementiramo zakonska rešenja. Zato mislim da je mehanizam donošenja zakona kao ključna priča u procesu integracije mora da prati analizu implementacionih mehanizama za njihovo sprovođenje. Jer ako to izostane, džabe će nam biti zakonodavna inicijativa. Onda ćemo biti dvostruko odgovorni i što smo donijeli zakon, a posebno što ne možemo da ga sprovedemo. Tako da tu se mora otvoriti ta priča ili taj dijalog u Skupštini. Da li je to forma okruglog stola, da li je to Odbor za evropske integracije koji će razmatrati, nadam se, na prvoj narednoj sjednici ovaj izvještaj, neka vrsta, što bi rekli, movementa mora da postoji, neka vrsta inicijative, od koga ona treba da dođe, ne znam, ali sve manje subjekata... Sada sam htjela to da vas pitam, od koga treba da potekne ta inicijativa? Ko je ključni, ko treba da pokrene ovo pitanje? Svoj dio odgovornosti. Naravno da neko ko treba da vodi ovaj proces je vlada. Oko toga nema dileme. Međutim, pošto je vlada zauzeta nekim drugim stvarima, drugi akteri u društvu treba da odrade svoj dio posla. Naše reforme su takve da, kao što znate, za reformu pravosuđa neophodno je da dođe do dogovora između vladajuće većine i vladajuće manjine. Ja mislim da je to veoma dobro i da će to pomoći i sazrijevanju naših političkih elita sa jedne strane, a sa druge strane tome da jednog dana dobijemo instituciju u kojoj ćemo moći svi da vjerujemo i sa jednog pola i sa drugog pola. Moramo da imamo treću granu vlasti koja će biti iznad ovih dnevnih političkih prepucavanja, tako da jako vjerujem u benefite koje bi takav politički dogovor mogao da proizvede. Inicijativa bi trebalo da bude na vladi, ali ukoliko vlada ne pokazuje tu zrelost i ne pokazuje tu odgovornost, svi drugi akteri u društvu treba da doprinesu, jer je to interes svih nas. Sa druge strane, mi gubimo jako mnogo vremena, mi smo već izgubili jako mnogo vremena, tako da ne treba više čekati ništa, treba raditi nešto. Šta o izvještaju Evropske komisije i za Crnu Goru i za zemlje regiona i kako vidi napredak i Crne Gore i zemalja regiona kandidata za članstvo u Evropskoj uniji? Čućemo i stručnjaka za Balkan i višeg saradnika Savjeta za demokratizaciju politike iz Berlina. Sa nama je Bodo Weber. Dobro večer i vama. Dobro večer. Hvala što ste izdvojili vrijeme i što ćete dati, ja vjerujem, jednu kompletnu sliku. Kako je stanje u Crnoj Gori i zemljama regiona, po vašem mišljenju, kada je u pitanju evropski put? Pa vidite, treba ocijeniti izvještaj za regiju države u odnos na njihov razvoj. Oni su ranije bili u tradicije uljepšavanje slike. Od strane komisije toga već par godina više nema za novim pristupom zadnjih 3-4 godine. Tako da ovaj set izveštaja o zemaljama regiji u prosjeku daje jednu relativno tmurnu sliku stanja razvoja, odnosno negativan razvoj što se tiče demokratije, vladavina prava u regiji. Što se samog izveštaja o Crnoj Gori tiče, ja bih se najvećim dijelom složio sa vašim sagovornicom u studiji. Poprilično je to jasna slika stanja na ono neke teme. Evropska komisija nije ulazila, ona naglašava negativan utjecaj. Jedan koji se djelomično desilo kroz personalne promjene, kroz promjene u vlasti, na primjer u pregovaračkom timu i radnim grupama o EU integraciji u pretpristupnom procesu koji su doveli do određenog osporavanja procesa, a onda naravno u smislu duboke političke podijeljenosti zemlje negativan utjecaj, na primjer u onom dijelu pravosuđe, imenovanje, pravosudnih imenovanje u parlamentu koje traži kvalifikovanu većinu. Vidi se isto da Evropska komisija nije namjerno ulazila ovaj put dublju temu zakona o religiji, ali sve u svemu ja bih rekao zaista jedna vrlo relativno tmurna, iskrena ocjena koji je isto tako na neki način relativno izbalansiran što se tiče odgovornosti i pozicije i opozicije.
Sad jedni dio gdje ja bi zaista imao ozbiljnu kritiku prema Europskoj komisiji jeste ono što se vredi uvijek raditi usprediti izveštaje susjednih zemalja u onom dijelu odnosima, dobrosusjedskim odnosima, upravo zbog tenzije između Srbije i Crne Gore. Ja sam danas malo bacio pogled, ona je poglavlje u izvještaju Crne Gore o odnosima sa susjedima, odnosima sa Srbijom i onaj dio izvještaja u izvještaju za Srbiju. Verujem da je tu zaista jedno vrsto primjetne uljepšavanje slike i stanje i uloge Srbije i miješane unutrašnje odnosi u Crnoj Gori zadnjih godinu dana koji se nikako ne pojavljuje, odnosno koji se pokuša jasno saobići u izvještaju o Srbiji koji, ja bih rekao, zaista šta god da se misli sa koje političke strane u Crnoj Gori o cjelokupnom konfliktu oko zakona religije i uloge Srbije, zaista pokušaj zaobiđenje te teme je zaista skoro skandalozno, a nažalost s opcijom na dugogodišnji gledanje kroz prste predsjednika Vučića i režimu u Srbiji nije nikakva novost niti slučajnost. Šta je ključno što sada Crna Gora mora podhitno uraditi i koliko nam, pomenuli ste stanje na političkoj sceni, koliko nam zapravo trenutna politička situacija u Crnoj Gori otežava sav taj posao koji nas čeka? Pa dobro, nadovezujući na ovo što sam već spomenuo na tu temu, vidi se da je, ja vjerujem da je to dobro u izvještaju urađeno od komisije, da su zaista se vidi da su pokušali napraviti jednu izbalansiranu pozicioniranje i naglašavanje da zaista mora doći do da se preprodi te duboke podjele, već to zaista paralizirati razvoj Crne Gore, počevši od onog dijela o pravosuđe i drugih tema, još je zaista potrebno određena saradnja u integracijama između pozicije i opozicije. Moj utisak jeste da od prvog dana promjene vlasti i te duboke podjele koje su tu isplivali ponovo na površinu, da i Prisl nema baš neke dobre ideje kako utjecati na to da se preprode te podjele koje su postale sve očigledni i dublje zadnjih par mjeseci, ali za svakako da mora doći do neke vrste dijaloga, kao što su vaši sagovornici u studiju već spomenuli i naglašavali. Mora se doći do određenog načina i puta ka dijalogu između pozicije i opozicije, inače će stradati Crna Gora u cjelini. Koja su vaša, gospodine Weber, očekivanja od daljeg toka procesa proširenja? Koja zemlja ima najveće šanse, da tako kažem, a koju zemlju čeka još dosta posla? Pa dobro, ja bih morao reći da ovdje sad je potrebna jedna kritika strane Europske unije u politici proširenje. Nažalost, mi imamo jedan negativan trend ne samo u regiji, nego i to je povezano i u samom razvoju politike proširenja zadnjih 3-4 godine koje, nažalost, na neki način su vezane za pojavljivanje francuskog predsjednika Macrona i insistiranje da Francuska, za razliku od prethodnih 10 godina, kad se Pariz praktično isključila iz regija, ima neku vodeću ulogu, a ta je vodeća uloga, nažalost, negativna je u intimi. Predsjednik Macron jeste protiv proširenja ka Zapadnom Balkanu, jedno da on to otvoreno ne kaže, ali onda pokuša da uspori proces proširenja, počevši od ove sad već skoro 4 godine blokade, otvaranje pretpristupnih pregovora za Sjevernom Makedonijom i Albanijom, tako da ugled i perspektiva i kredibilitet perspektive članstva su patli duboko sa strane Evropske unije, ne samo sa strane zemalja regije i, nažalost, počevši od Beograda, dosta vlade u regiji su, mada i dalje ima puno ustu cilju proširenja članstva, vješto iskoštavali taj pad kredibiliteta, te perspektive i učlanstva. I evo za kraj, možemo li mi u Crnoj Gori biti optimistični i dijeliti taj optimizam sa premijerom da mi možemo biti prva naredna članica Evropske unije?
Kao što sam već rekao, tu ima jedan dio posla koji ima crnogorska vlada, ali onda i u pokušaju pristupanje opozicije, jedna vrsta dijaloga, a na drugoj strani ovdje unutar Europske unije sad kad se ovih mjeseci formira nova njemačka vlada, prva vlada posle kancelarke Merkel iduće godine, posle francuskih predsjedničkih izbora, po meni predstoji presudna godina za nastavak politike proširenje i predstoji ozbiljna svađa i pokušaj nađe pronalazak rješenje, odnosno promjene pozicije francuskog predsjednika za budućnost, odnosno otklanjene prepreka i blokade dalje proširenje prema Zapadnom Balkanu, i ako se ta dva uslova ispunjava, taj preoprat Europske unije, vraćanje na osnaživanje i osvježavanje politike proširenja i perspektive članstva na jednoj strani i ovaj veliki zadatak koji predstoji pred političkom elitom u Crnoj Gori, onda vjerujem da i Crna Gora može da ne samo da odbrani svoju vodeću poziciju unutar zemalja Zapadnog Balkana ka putu ka članstvu Europske unije, nego da će moći jednog dana kao prva zemlja od kandidata i potencijalnih kandidata trenutnih ući u Europsku uniju. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za večerašnju emisiju Sred srijede. Sigurna sam da će biti prilike i dalje da čujemo vaše mišljenja. I još jednom hvala i želim vam prijetno večer. Ostanite uz našu emisiju. Hvala za poziv. Evo, čuli smo i gospodina Webera, koliko ste negdje saglasni sa njegovom ocjenom o svemu što je govorio? Prosto on ne daje prostor da se ne saglasite sa svim konstatacijama koje je rekao, pogotovo kad je u pitanju ova regionalna priča. Ona je zbilja novina u procesu pristupanja Crne Gore. Mi do sada nismo imali barem neprimijećenih problema u izvještajima Evropske komisije. Ove godine već to ozbiljno upućuje na činjenicu da je toliko izoštrena sada već priča oko mogućim tenzijama da su i one zapale za oko Evropskoj komisiji, i to nije dobro. Ja sam negdje, također gostujući skoro na jednoj televiziji, rekla, čini mi se da regionalni lideri baš svi nisu shvatili šta to znači u procesu pristupanja, koliko je važna unutrašnja politika, toliko je važna i spoljna. Pogotovo u tom regionalnom smislu, ako se Zapadni Balkan posmatra kao jedan prostor za sebe i kako zaista svi težimo da negdje sami se integrišujući između sebe, sutra postanemo, da kažem, dio šire porodice u Europskoj zajednici. Tako da, kažem, potpuno saglasna sa ocjenama i drago mi je što na kraju evo ipak čujemo da su vrata otvorena. Ukoliko zbilja se ambijent u samoj Europskoj uniji drastično ne promijeni, dakle ja zaista očekujem da će se nešto desiti u odnosu na politiku Njemačke i očekujem i u odnosu na politiku u Francuskoj ukoliko se dese neke promjene, ali vam moram samo reći vrlo ću kratko jednu informaciju. Mi smo imali vrlo često sa spoljnopolitičkim odborom Francuskog parlamenta razgovore intenzivne u Odboru za europske integracije. Nikad, čini mi se, s te adrese nismo bili do kraja ohrabreni u procesu integracije u smislu da smo potpuno prihvatljivi i da će lako teći proces integracija. I mene je uvijek Francuska bila više sporna s tog aspekta nego Njemačka. Da li su govorili zbog čega? I zbog njihovih unutrašnjih problema i zbog prosto činjenice da su oni, kao evo što vidimo sad još neke članice Evropske zajednice, dosta prikočili ili da kažem, ako tako mogu reći, dosta oprezne u davanju tih mogućih projekcija budućeg članstva. To imamo u vidu i Holandiju, imamo u vidu još neke zemlje koje se negdje sad čini mi se više, ako tako mogu reći, isturaju u tim političkim porukama nego neki drugi. To sve treba da budu vrlo upozoravajuće poruke. Toga moramo biti svjesni i, kažem, raditi predano da je tih upozoravajućih poruka što manje. Evo, i ono što je i gospodin Weber i rekao i apostrofirano je u izvještaju, koliko nam dobra regionalna saradnja može pomoći u ostvarivanju svih zadataka koja nas čekaju i zbog čega mislimo, odnosno misle, da trenutno ne može da funkcioniše na način na koji bi trebalo da funkcioniše? Sad, to pitanje ima nekoliko nivoa. Regionalna saradnja je apsolutno neophodna i ona je jedno od pitanja po kojem se ocjenjujemo. Mi jako mnogo možemo da naučimo od naših susjeda, jer to su sve veće zemlje od nas, imaju veći broj stanovnika, imaju dužu tradiciju javne administracije itd. itd. Međutim, istovremeno, radeći na toj saradnji i na unapređenju odnosa sa regionom, mi moramo mnogo da vodimo računa da nas evropske institucije ne usporavaju time što nas vezuju za njih.
Mi smo, mi recimo imamo tek sada novinu da je umjesto posebnih kancelarija koje rade monitoring naših zemalja, mi imamo sada zajedničku kancelariju sa, recimo, u Evropskoj komisiji koja prati Srbiju i Crnu Goru. Imamo tu vrstu povezivanja koje nama ne ide u korist, zato što Srbija ima druge probleme koji nama bi mogli da predstavljaju problem. Recimo, Srbija će morati da riješi pitanje Kosova prije nego što postane članica. Koliko mi budemo čekali da se to desi, za nas je to veliki problem. Tako da, nekoliko je tu isprepletanih pitanja, apsolutno saradnja, apsolutno dobri odnosi i tako dalje, ali naše institucije moraju aktivno da rade, da zagovaraju kod evropskih institucija i kod zemalja članica da imamo sistem zasnovan na zaslugama i da onoga trenutka kada mi, ako ispunimo uslove, budemo i primljeni. Jer ukoliko budemo čekali naše susjede, onda će to za nas da bude vrlo, vrlo, vrlo problematično. Nemamo još mnogo vremena, ali ne želim zapravo nikako da preskočim jednu meni važnu stvar kada su u pitanju pregovori sa Evropskom unijom, a to je uloga akademske zajednice. Gdje je naša akademska zajednica? Koliko je glasna i zašto je zapravo tiha? Evo, gospođa Pavića. Ja ću reći, to je opet neka dvosmjerna priča. Ja imam osjećaj da je mi ne koristimo na pravi način, kao društvo u cjelini. Prosto, vrlo često u parlamentu imam otvorene pozive da se akademska zajednica negdje koristi kao jedna dobra baza za ove nedostatke koje imamo u sistemu državne uprave ili generalno u samom društvu. S druge strane, postoji nešto što može biti protumačeno kao jedna vrsta nezainteresovanosti akademske zajednice za neke realne ili da kažem... Da li se u posljednje vrijeme, odnosno koliko je za vrijeme prethodne vlasti bila uključena akademska zajednica zašto sada je njen glas negdje utihnuo? To je pitanje za njih, ali ja govorim o percepciji. Ima li crnogorska akademska zajednica potencijala da doprinos? Itekako. Ja sam pobornik svih onih koji tvrde da Crna Gora ima resurs. Samo je pitanje da li ih koristimo na pravi način. I samo da odgovorim kratko iz mog iskustva, obzirom da sam radila, bila u grupi za pregovore sa poglavlje koje se tiče životne sredine, dakle, mi smo bukvalno malte ne iskoristili ili imali u vidu sve one resurse koji su nam se pružali, a koje smo mogli animirati da bi nam pomogli u svemu tome. I zaista je bilo rezultata. Nismo završili posao do kraja, ali mislim da smo napravili tada jedan strašan iskorak i da je to negdje rezultiralo i dobrim rješenjima i otvaranjem poglavlja na kraju. Može li nam uključivanje akademske zajednice pomoći u ovom pitanju sada? Da, mislim, trebalo bi. U formalnom smislu vjerujem da je akademska zajednica i bila uključena u brojne radne grupe i da je veliki broj predstavnika akademske zajednice formalno učestvovao. Međutim, ja bih rekla da mi kao društvo nismo u dovoljnoj mjeri podsticali kritičko mišljenje, da mi imamo akademsku zajednicu, ali da akademska zajednica nije proizvodila društvenu kritiku. I to je veliki problem našeg društva, jer se nama problemi ne bi nagomilali u toj mjeri u kojoj su se nagomilali, da smo mi aktivno se odupirali devijacijama u društvu. U tom smislu mislim da akademska zajednica nije odgovorila na probleme iz naše stvarnosti, nije proizvodila rješenja, nije nudila alternativne načine za rješavanje ovih problema. Ne znači da neće u buduće. Ja vjerujem da tamo ima kvalitetnih ljudi, ali je pitanje okvira u kojem oni funkcionišu. Taj okvir prosto nije bio podsticajan u tom smislu i bilo bi dobro da u buduće bude. I evo za kraj negdje kratko, a zapravo najbitnije možda. Kakva su vaša dalja očekivanja? Imaju li crnogorske institucije kapacitete da iznesu ovaj posao do kraja? Hoće li i zvaničnicima, ali i institucijama ovakav izvještaj biti upozorenje ili negdje kao da na njega gledaju kao na posljednju šansu kada su u pitanju i kada je riječ o crnogorskom putu ka Evropskoj uniji? Ja mislim da hoće. Retorika se izoštrila, mislim da su to svi shvatili. Možda ne neko toliko sad javno, onako da kažem eksplicitno, ali ja sam ubeđena da su svi shvatili da ovo je jedna ozbiljna opomena, jedno veliko upozorenje za dalje nastavak integracija, a to će tražiti po meni apsolutno integraciju svih subjekata koji tome mogu da odgovore. Dakle, bez političkih razlika i bez polarizacija, što prije sve to shvatamo, bolje ćemo razumijeti one naše uloge i bolje ćemo isporučivati rezultate. Imate li nadu da možemo biti prva naredna članica Evropske unije i treba li ovaj izvještaj shvatiti kao posljednju šansu za to?
Pa svakako ću raditi na tome iz ugla civilnog društva i našeg doprinosa. Mi sve što radimo, radimo kako bismo jednog dana postali članica. Sa druge strane, svjesna sam koliko je tu okolnosti koje nam ne idu u korist. Mislim da će u narednom periodu sve zavisiti od ovog političkog dogovora. Rekonstrukcija može da ima pozitivne i negativne efekte na ovaj proces, status quo također. Tako da sve zavisi, mislim da će sve u realnom životu zavisiti od toga. Nisam toliko optimistična da ćemo u nekom kratkoročnom periodu uspjeti da sve snage uvežemo, da se posvede ovim ciljevima, ali da ćemo ispaštajući zbog toga što to nismo uradili, na kraju ipak morati tome da se okrenemo. Hvala puno što ste večeras govorili za emisiju Sred srijede. Negdje se nadamo da ćemo imati i neku emisiju gdje ćemo govoriti o dobrom izvještaju Evropske komisije i o nekim optimističnim prognozama na našem daljem putu ka Evropskoj uniji. Hvala puno još jednom i želim puno uspjeha u vašem budućem radu. Hvala vam. Hvala i vama, uvaženi gledalci, što ste večeras bili uz nas u nastavku programa sa najvažnijim vijestima iz zemlje, regiona i svijeta. Upoznat će vas koleginica Majda Aleksić. Ja sam Malenka Vujović. Hvala još jednom za pažnju. Vidimo se naredne srijede u 21 sat. Želim vam laku noć.